Međunarodni dan starih 1. oktobar korisnici Gerontološkog centra Obrenovac obeležili su s pesmu. Muzički program pod nazivom Penzioneri penzionerima pripremili su članovi kluba penzionera za svoje prijatelje iz Gerontološkog centra. Svi su uživali i pevali tradicionalne srpske izvorne pesme kao i popularne šlagere. To je već treća godina uzastopno da mi organizujemo priredbu i druženje na takav način obeležavamo Međunarodni dan starih. Lepo se družimo sa našim ovdje sugrađanima i našim penzionerima koji pripadaju klubu pri Gerontološkom centru Beograd. Tokom čitavog mjeseca mi imamo razne manifestacije. Ova nedjelja se preklapa i dani dece su nedjelja dece. Tako da su upravo naše kolege bile sa dva korisnika, bile su u posjeti našim najmlađim ovdje članovima u Veseljku, u Obrenovcu. I mi tu tradiciju imamo naravno također duži niz godina. Jako lepo se družimo i sarađujemo kako sa preškolcima, tako i sa osnovnoškolcima, tako i sa srednjoškolcima. Korisnici Gerontološkog centra su zadovoljni kako provode dane u ovoj ustanovi. Ipak, kako kažu, ono što je potrebno starijim ljudima pored zdravlja i redovne penzije jeste malo više pažnje i razumevanja. Pa nama starim osobama je potrebno recimo više pažnja, a manje pričanja. Puna su usta pojedinih o starima. Međutim, u praksi nije to baš tako. Imamo puno dementnih. Moglo bi malo i tu korekcije, da se malo razumiju ti ljudi, da se malo više pokloni i njima pažnja. Pa društveni život mogao bi malo bolje da bude, da se više družimo, više da imamo iz drugih domova penzioneri koji dolaze tu. Stariji čovjeku treba nega, a pozornost, pa da se družimo, da se ne svađamo, pa tako. Posljednjih godina broj starijih od 60 godina u Srbiji premašio je broj mlađih od 18 godina. S obzirom da je sve više starijih osoba, cilj Međunarodnog dana starijih i mjeseca solidarnosti sa starima je da se vide problemi koje imaju osobe trećeg doba i da se naprave dobri uslovi za njihov život. Činjenica je da mi kao narod starimo, da se svake godine uvećava broj starih ljudi. Može se reći da samim dolaskom kod nas oni očekuju da ustanova, odnosno svi zaposleni u ustanovi njima omoguće jedan lep život, jedan komforan život, jedan život bez trzavice i u najvećem broju slučajeva i najvećoj meri mi to i ispunjamo. I uvek ćemo naći prostora, vremena, mogućnosti, sredstava da njima obezbedimo da njihove neke želje u korist njihovog nekog zadovoljstva bude onako kako oni to očekuju i zaista mi to težimo i želimo i to nam je neki programski zadatak. Briga o ljudima trećeg doba je prioritet Gerontološkog centra Obrenovac. Tokom mjeseca oktobra, koji se obeležava kao mjesec solidarnosti sa starima, u ovoj ustanovi bit će organizovane razne aktivnosti, druženje sa učenicima osnovnih i srednjih škola, izleti i gostovanja kulturno-umetničkih društava.